Kako što smo i najavili, zamjenik predsjednika HDSSB-a Karlo Šatvar. Halo, dobar vam dan. Dobar dan, pozdrav vama, vašoj gošći i gledateljima Slavonske televizije. Gospodine Šatvar, pretpostavljam da ste slušali vašeg prethodnika iz HDZ-a na telefonskoj liniji s kojim smo razgovarali. Slušao sam gospodina Anušića. Evo, čuli smo stav HDZ-a pa bismo htjeli čuti stav HDSSB-a vezano uz ovo pitanje. Pa gledajte, evo, Hrvatske autoceste upravo su najbolji primjer zašto se Hrvatska nalazi u ovoj situaciji u kojoj se nalazi, jer dobro je poznato da se autoceste nisu gradile iz motiva da bi se građanima olakšalo putovanje, odnosno da bi bila bolja prometna povezanost Hrvatske, već isključivo radi izvlačenja novaca, radi kriminala. Sjetimo se samo izgradnje, odnosno odvojka prema Dugobavama, rodnom selu gospodina Sanadera, sjetimo se nedavnog iskaza Josipa Sapunara i slično. I sada kada bi zapravo se to sve trebalo doći na naplatu, prebacuje se sve ponovno na hrvatske građane, odnosno u ovom slučaju ponovno prodaja nacionalnog blaga, bogatstva, a vidjeli smo kako to završava najbolje na primjeru INE, Hrvatskog Telekoma i slično. Istog razloga HDSSB se i protivi monetizaciji autocesta. Jedini argument zapravo koji ova vlada ima zašto je za monetizaciju je da bi došla do novca, dakle do 2-3 milijarde eura, odnosno 20 milijardi kuna, koliko mislim da je procjena. Međutim, to je kap u moru hrvatskih problema. Ja bih to usporedio otprilike kao sa situacijom kad ste bolesni, kad imate gripu i popijete Andol i očekujete da ozdravite. Mi bi tih 20 milijardi kuna potrošili za pokrivanje deficita za jednu godinu, međutim što bi bilo sljedećih 40 godina? Sljedećih 40 godina stranci bi upravljali hrvatskim autocestama, a gledajte, postavlja se pitanje logike, zdrave logike. Na koji način može biti isplativo upravljanje hrvatskim autocestama strancima, a nama ne može? Sasvim je jasno da bi stranci, dakle onaj koji uzme hrvatske autoceste u koncesiju, da bi morao na neki način i smanjiti rashode, to bi bilo sigurno otpuštanjem radnika, a povećati prihode, to bi sigurno bilo poskupljenjem cestarina i u konačnici sve bi opet platili hrvatski građani, a oni koji su za to odgovorni i krivi i koji su na izgradnji autocesta izvukli ogromne milijune kuna, dakle bi sve to gledali sa smiješkom. Dobro, ali činjenica je da nam je Slavonika i dan danas prazna. Toliko godina od otvaranja, ljudi koji rade na naplatnim postajama ovdje u Osijeku možemo reći dnevno nabrojati koliko ljudi je se uključilo na autocestu ili s nje izišlo. O kakvim uopće onda prihodima od autocesta pričamo? Apsolutno je točno. Vi znate da je Slavonika dio koridora 5C. I dok koridor 5C ne bude izgrađen u punom profilu, dakle od Budimpešte preko Osijeka, Sarajeva do Luke Ploče, mi ni ne možemo očekivati da će Slavonika biti pretjerano prometna. Dakle, tek kada se izgradi u potpunosti, tada možemo očekivati da će ona dobiti svoj puni smisao. Međutim, kada se odustaje od izgradnje autoceste, primjerice odvaranje od Osijeka do granice sa Mađarskom, pa se ide u neku brzu cestu, pa pitanje hoće li biti brza cesta. Dakle, općenito je jasno da nema plana, nema vizije, da se sve radilo ishitreno samo kako bi se moglo što više zaraditi na tim autocestama, a ne da bi se nešto učinilo za hrvatske građane. Možemo li očekivati uključivanje HDSSB-ovih volontera u ovu inicijativu Ne damo naše autoceste? Dakle, mi našim i simpatizerima i našim članovima ne pretimo da se uključe prema svom vlastitom nahođenju, mišljenju, tako i što se tiče ove inicijative, a pozivamo građane, ali i naše članove da apsolutno podrže ovu inicijativu, da izađemo na referendum, jer čujem i argumente da je preskup taj referendum, 50 milijuna kuna. No mislimo Svaki da 50 milijuna kuna... Da. Što kažete? Svaki je bio preskup. Svaki je bio, da, ali gledajte što je u 50 milijuna kuna u usporedbi s onim što Hrvatsku očekuje 40 godina kada bi trebali dati na taj rok autoceste strancima. Hvala vam puno gospodine Šatvar u uključivanju današnje teme dana.